dugo smo čekali. Nije lak. I dočekali. Uživajmo svi zajedno uz hitove Jesen u meni, Neda, Lutka za bal, Pusti nek traje, Nedelja, sve još miriše na nju, Dok si pored mene, Ugasi me. Veliki, spektakularni koncert Parnog valjka u Kragujevcu, na dan zaljubljenih u hali Jezero. 14. februara uz Parni valjak. Veče za pamćenje. Članovi Kragujevačkog paraolimpijskog kluba junior Goran Nikolić i Lazar Filipović neće krenuti na jedinstveni paraolimpijski maraton koji je trebalo da traje od danas pa do 18. februara. Za to vreme trebalo je da njih dvojci strče 10 maratona za 10 dana i na taj način prevale razdaljinu od Kragujevca do Mostara. Pomenuta sportska manifestacija koja ima humanitarni karakter i predstavlja deo uspešne saradnje bratskih gradova Kragujevca i Mostara, odložena je zbog vremenskih neprilika koje su uslovile proglašenje vanredne situacije kako u Srbiji tako i u Bosni i Hercegovini. Ukoliko dođe do promjena vremenskih prilika, odvažni dvojac Kragujevačkog juniora će na put krenuti u sredu 15. februara. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. Selektor kadetske rukometne reprezentacije Srbije Aleksandar Savić objavio je spisak igrača koji će se naći na okupu u Staroj Pazovi u vremenu od 13. do 19. februara. Među pozvanima je i golman kragujevačkog Radničkog Janko Gemaljević, dok će se u stručnom štabu reprezentacije naći jedan od trenera ovog kluba Goran Veselinović. Predviđeno je da tokom dva poslednje dana priprema naša selekcija odigra dve prijateljske utakmice sa Francuskom, kako bi se što bolje pripremila za kvalifikacioni turnir za odlazak na evropsko prvenstvo, koji će se krajem marta održati u Jermeniji. Uz domaćina na ovom turniru, rival srpskom timu bit će još odgovarajuća selekcija Belgije, a samo prvoplasirana ekipa će moći da se pojavi na evropskom prvenstvu jula meseca u Austriji. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Gost Kragujevačke lokalne samouprave juče je bila Ana Joković, potpredsjednica Košarkaškog saveza Srbije. Na sastanku kome su pored nje prisustovali gradonačelnik Veroljub Stevanović, pomoćnik za sport Jovan Pavlović Bojagžić, kao i najuspešnija kragujevačka košarkašica Vesna Despotović, dogovoreno je da reprezentacija Srbije 27. juna u hali Jezero odigra utakmicu sa selekcijom Estonije u sklopu kvalifikacija za evropsko prvenstvo koje je na programu naredne godine u Francuskoj. Naša zemlja će igrati u okviru B grupe zajedno sa reprezentacijama Poljske, Švajcarske, Crne Gore i već pomenute Estonije, a sve utakmice odigraće se u periodu od 13. juna do 14. jula. Potpredsjednica Košarkaškog saveza Srbije je gradonačelniku Kragujevca Veroljubu Stevanoviću uručila dres reprezentacije u znak zahvalnosti za dobru saradnju. Inače, standardni član ženske reprezentacije je Jelena Milovanović, Kragujevčanka koja trenutno nastupa za moskovski Spartak, tako da će utakmica sa Estonijom biti lepa prilika da se prikaže sredini iz koje je potekla.
Posle subotnjeg meča sa Crvenom zvezdom Beograd koji su izgubili, košarkaši Radničkog imaju pauzu u regionalnoj ABA ligi, ali ih očekuju intenzivne pripreme za finalni turnir Kupa Radivoja Koraća od 16. do 19. februara u Nišu. Da podsjetimo, Radnički će se u četvrtfinalu Kupa sastati sa Vojvodinom u četvrtak 16. februara od 20:30. Polufinalni susreti su u subotu 18. a u nedelju 19. februara je finale koje Kragujevčani ciljaju kako bi kući doneli Žučkovu Levicu. Takmičenje u Jadranskoj ligi Radnički nastavlja utakmicom 19. kola sa Olimpijom koja je na programu u nedelju 26. februara od 20:00 u hali Jezero. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan. Izbor šampiona. Ljubitelji odbojke u Kragujevcu sutra će imati prilike da prisustvuju takozvanom duplom programu u sportskoj hali Jezero. Na parket će najpre od 17:15 izaći odbojkašnice Radničkog, koje će se u meču 15. kola prve lige sastati sa ekipom Kleka. Položaj na tabeli dva tima govori u prilog tome da uloga favorita pripada kragujevačkoj ekipi, koja trenutno zauzima četvrto mesto sa 27 bodova, naspram Kleka koji trenutno je deveti sa 11 bodova. Isti klubovi, ali u muškoj konkurenciji, pokušat će svoj meč u 20 sati, a to će biti susret 16. kola Viner Štediše lige. I u ovom slučaju treće plasirani domaći tim bi trebalo da je znatno bliži uspjehu u utakmici u odnosu na rivala koji se nalazi na začelju tabele. Sigurno je da će Kragujevčani u sutrašnji duel ući osokoljeni posle maksimalne pobjede u prošlom kolu na gostovanju u Staroj Pazovi. Nevolja za ekipu trenera Dejana Matića bit će povreda kolena Nemanje Radovića, zbog koje će morati da odsustvuje neko vreme sa terena. Inače, sutra će na teren i odbojkašice Smeča 5, također članice prve lige, koje kao gošće od 14:15 očekuje duel sa ekipom Novog Sada. Tim trenera Bojana Marinkovića, sudići po rezultatima u posljednjim utakmicama, igra u sve boljoj formi, tako da nije nerealno očekivati i uspjeh u susretu sa novosadskom ekipom koja je trenutno na pretposljednjem mjestu na prvoligaškoj tabeli.